Pre tačno 50 godina došao je na vlast u Libiji. Bivši student Harvarda i Oksforda, rođen u beduinskom šatoru u pustinji, postao jedan od najmlađih predsjednika u Africi. Uzor mu je bio egipatski predsjednik Nasser, koga mnogi i dalje u arapskom svijetu gledaju kao simbola arapske slobode i digniteta. Gaddafi tokom 24 godine duge vladavine nije imao nikakvu službenu funkciju. Nije bio ni predsjednik, ni premijer. Bio je pukovnik, odnosno diktator s neograničenom moći. Njegova ideologija je bila mešavina arapskog nacionalizma i socijalizma. Gaddafi je zabranio svaku opoziciju, nacionalizovao naftne kompanije i banke, proterao 25.000 Italijana iz zemlje i 70. godina profitirao od eksplozije cene nafte. Libija je tako postala bogata zemlja kojom navodno vlada narod, a kontroliše predsjednik. Stanovništvo je masovno preselilo u moderne stanove sa vodom, strujem, satelitskom televizijom. Prema sistemu koji je Gaddafi razvio dolaskom na vlast, obrazovanje i zdravstvo bili su besplatni u Libiji. Pre dolaska Gaddafija na vlast, samo 20% stanovništva bilo je pismeno, danas 83%. Libijaca čita i piše, a 25% ima fakultetsku diplomu. Svaki Libijac koji nije mogao da nađe zaposlenje po završetku školovanja dobio je novčanu pomoć u visini plate predviđene za tu vrstu zanimanja. Za svako rođeno dete žene bi dobijale po 5.000 američkih dolara. Deo novca zarađen prodajom nafte, glavnog izvoznog artikla zemlje, slivao se na račune svih građana Libije. Nisu postojali računi za struju jer je bila besplatna za sve građane, a nisu postojale ni kamate na kredite u bankama. Gaddafi je izlazio u susret tim mladencima. Svaki mladi bračni par dobio od države po 50.000 američkih dolara kako bi kupio stan i zasnovao porodicu. Država je participirala čak i u kupovini automobila za 50%, a gorivo je koštalo 0,14 dolara za litar. Godinama su evropski političari nadmetali kod Gaddafija za naklonost, ugovore, naftu i pristup tržištu. Protivniki režima i svoje vlasti likvidirao je i u Libiji i u inostranstvu i o tome se nije libio da govori. Godine 1982. kazao je da je odgovornost libijskog naroda da likvidira tu bagru koja narušava libijski ugled u svijetu. U martu 2011. godine Gaddafi upozorio da bez stabilne Libije neće biti nikoga ko će kontrolisati bezbroj izbjeglica iz Afrike i Bliskog istoka koji će bežati u Evropu. Milion izbjeglica preplavit će evropske granice i definitivno iznenaditi zapadne političare. Milioni Afrikanaca preko Mediterana mogu da pređu u Francusku i Italiju, ali Libija igra ulogu u bezbednosti na Mediteranu. Verujte, Mediteran će postati more haosa, upozorio je Gaddafi 7 mjeseci pre nego što je brutalno pogubljen. U otvorenom pismu koje je objavio ruski dnevnik Zavtra u maju 2011. Gaddafi je napisao: "Slušajte me sad, vi ljudi iz NATO-a. Bombardujete zid koji stoji na putu migrantima iz Afrike ka Evropi i teroristima Al-Kaide. Taj zid je Libija. Vi ste ga razbili. Vi ste idioti i koristite u paklu zbog hiljada migranata iz Afrike i zbog podrške Al-Kaidi. To će biti tako? Ja nikad ne lažem. Ne lažem ni sada." Nikoga nije slušao. Umjesto toga, Zapad je pokrenuo vojnu intervenciju da sruši Gaddafija. Z vlasti od Libije nije ostalo ništa. A baš kako je Gaddafi prorekao, Mediteran je postao more haosa i velika grobnica. Gaddafija su pobunjeničke snage ubile 20. oktobra 2011. godine, likvidirali su ga u rodnom Sirtu, njegovom najjačem uporištu i skloništu metkom u želudac i glavu. Bivši američki predsjednik Barack Obama rekao da mu je najveća greška u mandatu bila Libija koja je sad, rekao, u haosu. Doduše smatra da je intervencija u Libiji bila dobra odluka, ali da je pogrešio jer nije uradio ništa nakon toga.